Dobro večer, pratite dnevnik televizije InfoPos. Prema zvaničnim izveštajima Instituta Vinča iz Beograda, zgrada pozorište Bora Stanković u Vranju je nakon dekontaminacije bezbedna i spremna za nastavak radova na rekonstrukciji. Nakon postupka dekontaminacije koji su izvršili stručnjaci Instituta Vinča, analize su potvrdile da je postupak okončan sa uspehom, potvrdio je za OK portal pomoćnik gradonačelnika Slavoljub Stojmenović. Dokument koji je stigao na adresu gradske uprave iz instituta vrlo je važan za nastavak radova koji su na čekanju poslednje 2,5 godine. Proces dekontaminacije bio izveden u 9 faza, od kojih je poslednja obuhvatila kontrolu uzorkovanih materijala. Gradsko veće grada Vranja dalo je saglasnost na zahtev preduzeća za saobraćaj Kavim jedinstvo Vranje za utvrđivanje privremene linije Vranje, Kupinice, Rataje i Vranje, Pavlovac, Gornje, Žapsko. Prema navodima gradske većnice Zorice Jović, ova saglasnost data je zbog ograničenja korišćenja javnog puta Kupinice, Aleksandrovac, Rataje, gde je kod brane na Aleksandrovačkom jezeru postavljen saobraćeni znak zabrana saobraćaja za vozila preko 5 tona. Što se tiče javnog saobraćaja, gradsko veće donelo i rešenje o obrazovanju komisije za izdavanje odobrenja za obavljanje taksi prevoza na teritoriji grada Vranja. U Srbiji situacija nigde nije kritična i na celoj teritoriji sprovode se redovne i vanredne mere od poplava, kaže pomoćnik ministra i načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić. Na teritoriji Republike trenutno nigde nemamo kriznu situaciju. Jedino na teritoriji Vranja došlo do izlivanja u oranice u nebranjenom delu, ali i tokom noći to regulisano, rekao je Marić za Tanjug. Poljoprivredni proizvođači su u obavezi da do 30. aprila ove godine popune i predaju obrazac za strukturu biljne proizvodnje Upravi za trezor kako bi ostvarili prava na subvenciji za 2018. godinu. Ovo nije obnova registracije gazdinstava, već samo prijava biljne proizvodnje za tekuću godinu, navode iz Poljoprivredne stručne službe u Vranju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bujanovcu uhapsili su DS 1992. godište iz Bujanovca i MI 92. iz okoline Bujanovca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa, kao i SR 1953. godište iz Gnjilana osumnjičenog za krivično delo prikrivanje. Sumnja se da su DS i MI u prethodnom periodu sa dvojicom maloletnika starosti 17 i 16 godina obili 2 kuće i ugostiteljski objekat u Bujanovcu, iz kojih su otuđili kućne aparate, alat, posuđe i garderobu, čija se vrednost procenjuje na oko 1.300.000 dinara. Robu su, kako se sumnja, prodali SR, u čiju kući policija pronašla većinu ukradenih predmeta koji su vraćeni vlasnicima. DS i MI uz krivičnu prijavu privedeni su zameniku tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, na čiji predlog im je sudija za prethodni postupak Osnovnog suda u Bujanovcu odredio pritvor do 30 dana. Po nalogu zamenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, SR je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu je priveden zameniku tužioca. Protiv maloletnika podneta je krivična prijava u redovnom postupku Višeg javnog tužilaštva u Vranju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Trgovištu uhapsili su DA 1978. godište iz opštine Trgovište zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. Sumnja se da je on 16. marta ove godine u svojoj porodičnoj kući fizički napao brata, a potom pretio smrću članovima porodice. Po nalogu zamjenika tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu biće priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Vranju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Surdulici uhapsili su TU 1975. godište iz Surdulice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je on 17. marta ove godine u svojoj porodičnoj kući u Surdulici fizički napao ćerku i naneo joj povrede. Po nalogu zamenika tužioca osumnjičen je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu biće priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Vladičinom Hanu. Predstava Kepler 452B po tekstu Tijene Grumić, a u režiji Juga Đorđevića,
U izvođenju pozorišnog ansambla iz Vranja uvrštena je u zvaničnu selekciju 63. Sterijinog pozorja. Reč je o intimnoj drami koja se tiče odnosa u porodici, ali i u kosmosu, koja se odvija u istorijskom trenutku kada biva prepoznato novo nebesko telo. Ali dok neka ljudska tela kao i zvezdana nestaju, što se događa kada su neke zvezde samo ljudi i obrnuto. Minuciozna igra sa najdubljim osjećanjima koje se mogu gajiti između najbližih pokazuje i zrelost mlade autorke, kaže se da ubedljivo prikaže i suočava sa bolnim trenucima i pokuša da se oni izbjegnu, stoji u obrazloženju selektora ovogodišnjeg festivala Boška Milina. Ovo je drugi put uzastopno da predstava pozorišta Bora Stanković bude uvrštena u selekciju ovog značajnog pozorišnog festivala. Na prošlogodišnjem Sterijinom pozorju vranjski glumci su učestvovali sa predstavom Ruža uvela Jelene Mijović u režiji Milana Neškovića. Osnovna škola Svetozar Marković treću godinu za redom obeležila je mesec frankofonije. Učenici i nastavnici su i tim povodom priredili raznolik kulturni program posvećen francuskom jeziku i kulturi. Na taj način, kroz različite aktivnosti, postiče se unapređivanje kulturnih i lingvističkih različitosti, unapređenje ljudskih prava, razvijanje saradnje u jednom širem spektru, čak i saradnju kada se radi o aktualnoj migrantskoj krizi. Ono što smo pripremili ove godine su dva hora. Onda imamo recitacije, imamo glumu, nekoliko, dve basne u stvari i jedan odlomak iz Malog princa, to je delo koje je svima poznato. Zatim imamo vokalno izvođenje, jedna učenica peva, zatim imamo za kraj modnu reviju kao Duh Pariza, tu svi učesnici prodefiluju. Ne samo učenici, nego i imamo poznate likove iz francuske istorije, iz francuskih crtaća, Asterix i Obelixa, na primjer. Uključeni su učenici od 1. do 8. razreda, mislim da ima oko 50-ak dece. Ceo program je dostupan takođe i na srpskom jeziku, što u vidu prezentacija, što u vidu direktnog prevođenja, tako da bilo ko može da vidi šta su naša dečica pripremila. Golman Nikola Vasiljević produžio ugovor sa fudbalskim klubom Radnik iz Surdulice na još 3 godine, što opštio je klub na zvaničnoj web stranici. Radnik je stigao iz Niškog Radničkog 2015, a naredni trogodišnji period, kako je rečeno na obostrano zadovoljstvo, provešće opet u Surdulici. Radnik je trenutno na 11. mestu tabele Superlige Srbije sa 33 osvojena boda. Posle pauze u prvenstvu, zbog obaveza reprezentacija u nastavku šampionata, 31. marta dočekuje Javor Matis u Surdulici. Siniša Stanković osvojio 18. mesto na državnom prvenstvu Srbije u polumaratonu koje je održano u nedelju u Kruševcu. Boje vranjskog kluba predstavljali su još i Kristijan Stošić, Zoran Stojković, Ivan Stanković i Goran Jović. Naredne nedelje naši trkači učestvuju na trci u Milanu u Italiji, obaveštavaju iz kluba. U 17:15 danas je počelo proleće, saopštilo je astronomsko društvo Ruđer Bošković. U isto vreme za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počela je jesen. U noći između subote i nedelje, 24. i 25. marta, prelazi se na letnje računanje vremena kada kazaljke na satu treba pomeriti 1 sat unapred. Što se tiče vremena, od srede do petka oblačno sa snegom, moguće su i obilnije padavine, temperature u znatnom padu, jutarnje će se kretati od -7 do -3 stepena, maksimalna dnevne od 0 do 10 stepeni. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls. Prijesno večer.